أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ولبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. Bojte se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i da nas učini od onih koji će preseliti svog dunjaluka samo kao pravi muslimani. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nam je omogućio da se ponovno sretnemo i okupimo, da se okupimo na hajru, spominjući ajet od Allaha subhanahu wa ta'ala, knjige, hadise, sunnet Allaha od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Eto, nakon bio sam malo mišljao o čemu bi mogli da reknemo, da govorimo večeras u to nekom našem, da kažemo nekada laganijem dersu, da sam stvarno vidio i skonto da nemam šta da kažem. I da ono može što bi rekao da smo stvari već rekli, da smo već kazali, da smo o tome govorili, a da, draga braćo, na nama nije ništa drugo osim ono što smo čuli, da to sprovedemo u praksu. A ne kažem sada da smo ovdje ovim predavanjima koje držimo možda već 2 godine, u ovoj našoj školi Kur'ana, rekli i govorili sve što se može reći o islamu. Nismo sigurni. Međutim, nekako smo se trudili svi zajednički da kažemo, da jedni druge savjetujemo u pitanju onih stvari i pojava koje se dešavaju među nama i po pitanju koji nam je potreban savjet, po pitanju kojim nam je potrebno da znamo šta je stav Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem po pitanju toga. Normalno, u mnogim situacijama sigurno bi bilo, mislimo na radnije dersove, možda na buduće dersove, kada bi, na primjer, otvorili neku knjigu koja govori o istoriji Islama. Na primjer, El Bidaje od Nihaj od Ibn Kesir. To je jedno veliko djelo iz istorije Islama, koje ovaj veliki alim, muhaddis, mufassir, pisac poznatog tefsira, nazvao El Bidaje od Nihaj, početak i kraj. To je historijsko djelo u kojem Ibn Kesir, rahmetullahi alejhi, prvo počeo da govori o početku stvaranja svijeta, o ajetima i hadisima i predajama koje govore o početku stvaranja svijeta. Zatim je govorio o poslanicima, kazivanje o vjerovjesnicima, poslanicima, njihovu historiju. Zatim kazivanje posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, o ashabima, o tabinima. I zatim šta se je desilo ili poznati događaj u svim onim godinama do samog Ibn Kesira, rahmetullahi alejhi. A tako od načina u ovoj knjizi jeste, na primjer, da kaže 53. hidžretska godina. U njoj se je desilo to i to. I onda sad spominje ili smrt nekog učenjaka, ili da kažemo neku bitku, ili da je neki vladar došao na vlast, tako da. I sve tako do svoje smrti, odnosno dok je on pisao to djelo. I zatim je također spomenuo ajete i hadisi koji govori o fitnalucima, o stvarima prije sudnjeg dana, zatim o samom sudnjem danu i tako da. I zato se ovo djelo zove El Bidaje od Nihaj. I normalno,
Ovakve stvari su, draga braću, zanimljive. I mi možemo da otvorimo, da kažemo i da čitamo. I uistinu je to zanimljivo. Jer zanimljivo kada čovjek čita istoriju bilo koju, a pogotovo islamsku istoriju. Međutim, ono što ovdje večeras napominjem, jeste da islam, ova naša vjera, ne traži od nas samo da skupljamo podatke, nego traži od nas da ono što naučimo, da to sprovedemo u praksu. I zato kad vidimo, ako bude, ja se nadam da ćemo, već možda sljedeće subote, govoriti o tome kako su prve generacije razumijevali Kur'an, kako su razumijevali Allahu dželešanu knjigu. Kako su razumijevali, imali strah od riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, kada Allah dželešanu spominje riječ jednog od poslanika, kada kaže, wa qala rasulu, ya rabbi inna qawmi takhadu hada al-Qur'ana mahjura. I kada poslanik reče, Allahu, ovaj moj narod izbjegava Kur'an. Allah dželešanu navodi u suri Furkan riječi poslanika kada kaže, kada je se obratio Allahu subhanahu wa ta'ala, kada je rekao Allahu, zaista moj narod uzima, odnosno izbjegava ovaj Kur'an, mahđura. Pa islamski učenjaci, kao što je Ibn Kesir, Ibn Qayyim i drugi, općenito, umuman, su govorili što znači da čovjek izbjegava Kur'an. Pa su spomenuli da je neučenje Kur'ana, znači sami tartil, da to izbjegavanje. Da je da ostaviš da učiš na pamet koliko možeš od Kur'ana, također izbjegavanje Kur'ana. Da čak i kada si bolestan, da ostaviš, da ne tražiš lijek u Kur'anu, da je to također izbjegavanje Kur'ana. Znači izbjegavanje Kur'ana, da nas Allah dželešanu sačuva. Znači strah je ovdje da čovjek može da šta? Da potpadne po te riječi. Međutim, znači, račun onaj koji razumije Kur'an, koji razumije suštinu, on će učiniti da to sve sprovede u praksu. I zato je ovaj Ramazan koji nam je bio. Zato Allah dželešanu dao da nismo zajedno, da nismo zajedno ga proveli, zajedno se družili. Međutim, Ramazan je zaista jedna velika ustanova, jedna medresa, jedna škola, iz koje čovjek mora, ako je ispravno proveo taj Ramazan, mora da iz njega izađe drugačiji nego što je u njega ušao. I to je sva suština Ramazana. Sva suština govora učenjaka koji su govorili i pisali djela, i pisali knjige, i držali predavanje, i govorili o Ramazanu, i što će govoriti, suština svega toga je ova rečenica. A to je da iz Ramazana mora da izađeš drugačiji nego što su mi došli. U svoj vjer, u svom ahlaku, u svom razmišljanju, itd. I zato, draga braćo, čovjek mora i posle Ramazana da razmišlja o svom Ramazanu. Da vidi, da se boji za sebe, da li je u što je proveo Ramazan. Jer to je zaista jedan veliki mjesec. Čovjek u njemu vidi stvari, osjeti stvari koje ne osjeti i ne doživi i ne vidi u drugim mjesecima. Da kažem, možda posebno ako čovjek iskoristi tu priliku, da kažem, pa se zadesi na odabranim mjestima, kao što su Mekka, Medina i tako dalje. Međutim, ne mojete misliti tako da je u Mekku ili Medinu ili učini umru za vrijeme Ramazana, da se vraća kod meleka. I tamo ljudi čine harame da Allah djel vešanu sačuva. U Mekki i Medinu. Ljudi uopšte nisu svjesni možda ni gdje su. Međutim, ako čovjek osjeti ibadet u svom srcu za vrijeme Ramazana, Allah djel vešanu će dati da izađe drugačije. Pa tamo da nije osjetio taj slaz da kažem umre u mjesecu, u samom mjesecu Ramazana. I zato, draga braćo, Ramazan je, čovjek o njemu mora da razmišlja nakon što taj Ramazan prođe. Jer kažemo, nema fajde i nema koriste da čovjek samo sakuplja informacije, a da to ne sprovodi u svoju praksu. Da to ne sprovodi u svoja djela. Da se ne mijenja. Međutim, nažalost, mi bi trebali tako da idemo. Da idemo jednom putanjom prema gore. Međutim, na veliku žalost, kod nas je prisutan fenomen koji je suprotan tome. Da ljudi od ozgu idu prema dole. Da kako idu u vrijeme, da gađa lišanu srču, da ljudi postanu zasićeni slavom. Zasićeni slavom. Zasićeni radom za Allahu dželešanu vjeru. Zasićeni jednim islamskim životom. Sve to nekako ljudi prestaju, hajde tako da kažem, da furaju. Ljudima postaje dosadno.
Draga braćo, mudrost, da kažemo filozofija, iskušenja jeste da kada ti dođe iskušenje, da ga prođeš, da ga priđeš ko pravi musliman. A ne na tom iskušenju da šta? Da popustiš. Iskušenje svako koje ti dođe, došlo ti je radi čega? Kako bi iz njega izašao ko bolji musliman. Kako bi ostao sabodli. Kako bi ostao na onom, na čemu su, radi čega ti je došlo to iskušenje. A ne kada ti dođe iskušenje da tražiš lijevo desno. Da tražiš ima li fetva ovdje, ima li mišljenje ovdje, ima li pokočini i tako da odeš. Ne. Kad dođe iskušenje, iskušenje je da na njemu šta? Da na njemu ustraješ. I zato mi znamo hadis poslanika Ali Saratu Asans, da zabilježi Imam Tirmizi. Poslanik Ali, hadis je sahih, ko što kaže šeha Bani. I kaže poslanik Ali Saratu Asalam, še je vetni hud u ahavatu. Hadis poslanika Ali Saratu Asalam, u kojem kaže, osjedila me sura Hud i njene sestre. Osjedila me sura Hud i njene sestre. Druge sura, sura Amma, sura Vaqija i tako dalje. Međutim, ovdje prvo se spominje sura Hud. I zato ako pogledamo suru Hud, vidjet ćemo govor o poslanicima, kako su ti narodi uništeni i tako dalje. Međutim, jedan broj učenjaka kaže da je od te cijele sure Hud poslanika alaihi salatu wasalam u stvari osjedio jedan ajet. Jedan ajet od te sure. Da je to ajet da su to reči Allah subhanahu wa ta'ala فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ. A ti ustraj onako kako ti je naređeno. Da ste reči pogleda فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَ. Ustraj. I to naređenje. فَاسْتَقِمْ Ustraj. Onako kako ti je naređeno. Kako ti je došla naredba od Allah subhanahu wa ta'ala, budiš, budi taki i na tebi ustraj. وَمَنْ تَابَ مَعَ. Ti oni koji su sa tobom. Kaže jedan od učenjaka, ponavljam, da se to u stvari odnosi na ovaj ajet. Da je ovaj ajet u sure Hud bio taj koji je osjedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iz ovoga je također vidimo, draga braćo, što znači živiti sa Kur'anom. Što znači šta? Živiti sa Kur'anom. Živiš, čovjek kada živi sa Kur'anom, živi i sa onim medovima Kur'ana koji uči. Zato Allah jedan broj učenjaka kaže, svana pogledajte shvatan, pogledajte druženje s Kur'anom. Allah Đelešanu kaže za židove i kršćane, vajidil makdubi alaihim vala dalin. Ovdje vala dalin šest dužina. Vala dalin su ko? Oni koji su zabludi, to su kršćani. Kaže da su otišli u zabludu sa šest dužina. Da su toliko duboko i zabludi, sa šest dužina su otišli u taj dalar. Čita također jednog učenjaka kada kaže, slušao sam jednu kariju, kaže, koji je učio kuranski ajet, fada'a rabbahu anni maglubun fantasar. Ovdje se govori, u suri Kamer, o Nuhu alaihi salatu wasalam. I ovaj ajet znači, fada'a rabbahu anni maglubun fantasar. Pa on zovno, uputio s dobu svom gospodaru, ko? Nuhu alaihi salatu. Anni maglubun, ja sam pobjeđen. Nemoćan sam. Nema više snage. Fantasir, pa mi pomozi. Nuh alaihi salam. Pa kaže ovaj učenjak. Kaže ovaj aj, ovaj karija što uči ovaj aj. Kaže uči ovaj med šest dužina. Fada'a rabbehu. Kaže ja slušajući taj med. Slušajući ti šest dužina. Slušajući tu dužinu. Koja je u istinu duga. U odnosu na drugoj med. Kaže, kao da je u mojoj glavi prošao kroz ti šest dužina čitav život Nuha alejhi salam. Kaže, me čini kroz ti šest dužina, kaže, prisjetio sam se i sjetio sam se svi iskušenja Nuha alejhi salam. Šta hoću ovdje da kažem, s ovim da spomenem? Znači, pogledajte kako ljudi koji žive Kur'an sa Kur'anom, kako nekada i u nekoj sitnici oni vide neku veliku stvar. Međutim, draga braću, to je sa onim ljudima koji, šta? Koji se druže i žive s Allahom Đelešanom. I ništa drugo nego Allahom Đelešanom. To smo koliko puta ponovili. Zato sam rekao na početku. Ne znam u stvari šta mogu da vam kažem. Da imam neke nove informacije. Nego samo da se prisjetimo, da kažem da moramo ono što smo naučili. Da nije dovoljno samo da kažemo ja to znam. Ja znam da je to haram. Ja znam da to nije sunnet. Ja znam da je to.
Draga braćo, život ide. Treba čovjek to sprovesti u praksu. To je odlika ahli sunnata wal džamaata. To je odlika spašene skupine. Draga braćo, ako nećemo tako da Allah dželle šanuhu sačuva čovjeka, očekuju dalaleti i zablude sa 6 ili 16 dužina koje može da bude. I zato možemo da budemo svjedoci. Allaha mi, da budemo svjedoci živi. Ljudi koji su nekada radili za Allahu dželle šanuhu vjeru. Radili su za Allahu dželle šanuhu vjeru, međutim Allaha mi, kao da im je dosadilo. I ljudi ko što su prije dijelili ljudima kasete u kojima se govori o Allahu dželle šanuhu vjeru. Ko što su dijelili hajde, Allah mi danas dijele šar i dijele fesad. I uče da kažemo našu omladinu, uče našu braću, kako danas čovjek treba biti savremeni musliman. Kako treba da bude u toku savremenog života. Kako ti kao musliman mora da znaš da Allah dželle šanuhu sačuva za tog glumca ili glumicu ili pjevača ili pjevačicu. Kao da ti to mora da znaš, tako ti stvaraju sliku. Da Allah dželle šanuhu sačuva to. Kažu pjesme Đorđa Balaševića ili ne znam koga, kažu ima to u mudrosti. Allahu akbar. Svi da što Đorđe kaže. Jer onako je ko što Đorđe kaže. Allah mi to može govoriti onaj ko se ne druži sa Allahom za našanom. U čijem životu, draga braću, da ima Kur'ana. Jer Kur'an je dovoljan. Kur'an je Allah mi dovoljan. Da ne znam koliko god dođe pametnjakovića, intelektualaca, ne znam koga i kažu trebaš ovo, trebaš ono, Allah mi djel našanom, ako uči Kur'an, Kur'an je dovoljan. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, alejs Allahu bikafin abda. Zar Allah nije dovoljan svom robu. Čovjek mora normalno stvari koje su nužne od ovoga života da zna. Niko te sa ovim ne poziva da se vratiš tamo u neku stoljeće, u neki vijek. Međutim, šta je tebi sada dobro za tvoj dunja ili za tvoj ahiret? Ma evo kažemo prvo za tvoj dunja, da znaš šta kaže Đorđe Balašević ili ova ili neki drugi džehennemlija. Da Allah dželle šanuhu sačuva džehennemlija ako se Allah subhanahu wa ta'ala ne pokaje ko ne prihvati istinu. I zato, draga braću, čovjek mora da bude Allahov. Čovjek mora da bude Allahov. Allah dželle šanuhu kaže, وَلَكِنْ كُونُوا رَبَّانِينَ. Kaže, nego budite, prevodi se kod nas u Kur'anu božanski. Rabbanijin. Budite božanski, budite Allahov. Ovdje Rabbanijin dolazi od riječi Rab. Dolazi, znači, idafe ila rab. I to je riječ, u stvari pripisivanje rabu. Riječ rab je idafe ila rabbanin, idafe ila rab. Pripisivanje rabu gospodar. Znači da budeš njegov. Da budeš onako kako on hoće da ti budeš. Njegov. Da činiš ono što Allah dželle šanuhu od tebe. Zahdi. Walakin kunu rabbani. Ali kada ćeš biti taki? Allah dželle šanuhu nastavlja pa kaže, bima kuntum tuallimun al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Budite Allahovi. Ili bit ćete Allahovi zato što knjigu znate i što njome druge podučavate. Zato što šta? Zato što knjigu znate. Koju knjigu? Koji kitab? Koji čitab? Kur'an. Bima kuntum tuallimun al-kitaba. I zato što je podučavate. Znači pogledajte ovo. Ko je Allah? Allah dželle šanuhu kaže ko je njegov. Ko je njegov rob? Ko je njegov miljenik? Oni koji knjigu zna, onaj koji čitav zna i koji druge tom Kur'anu podučava. Došao je komentar ovoga ajeta, da kažemo mišljenja, na primjer, koji u stvari ukazuju na jedan dio toga. Znači, na primjer, gdje dolazi Ali i spominje ti jedan dio iz te definicije, iz ovog ajeta. Pa kaže, na primjer, Ibn Abbas, rahmatullahi alayhi, radijallahu ta'ala anhu, komentariši uči ovaj ajet, da to su oni koji rabbuna nasa bi se gari na almi qabla kibarihi. Kaže da su to oni koji ljude podučavaju manjem znanju prije većeg znanja. Što znači manjem znanju? Znači oni koji ljude podučavaju prije svega osnovnim stvarima vjeri. Znači ima postepenost u vjeri. Znači znaju kako da ljude, kad mu dođe neko, znaš šta će mu prvo reći? Podući će ga tevhid, podući će ga ovome, tako dalje, znači neće ići obrnuto kao što rade oni koji ne poznavaju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Kao što čine oni koji šta?
koji ne poznavaju Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato, draga braću, da čovjek koji je onaj ilm, i onaj ilm koji zna, da to sprovede u praksu. Jer zaista, od onih stvari od kojih sam se koristio, prilikom ovoga sada posljednjeg putovanja, jeste, draga braća, da sam vidio ljude naših godina. Jer da kažemo, mlađi od nas, koji čuda radi, kada je u pitanju rad za Allahu, čuda radi. Znači, ljudi koji u svojim glavima imaju tako ozbiljno razmišljanje i ozbiljno shvatanje Allahu dželešanu vjere, koji su spremni i koji hoće na svojim plećima da ponesu, da mogu da ponesu teret jemana čitavog ummeta, ne širili bi ga po njima. Ljudi koji su sami po sebi ema, ljudi koji su sami po sebi ummet. Allah dželešanu Ibrahim a.s. naziva ummetom. Inna Ibrahima kana ummetan qani lillahi hanifa. Zaista Ibrahim bio ummet. Ummet je narod. Međutim, Allah jalla šanuhu ovdje, Ibrahim alaihi salam, radi njegovog velikog emaneta koji je ponio, radi njegove velike zadaće, opisiva ga kao u stvari da je bio šta? Kao da je bio cijeli narod. Kao da je bio čitav narod. Radi mnošta tog emaneta, radi mnošta tih zadaća koji je ponio na svoj, na svojim plećima. I zaista kažem vam, da vidite, ili da ste vidjeli, kao što sam ja vidio, ljude sa kojim godinama nose veliki amanet ovog ummeta, koje države ne bi mogle ponijeti. Allah mi, čovjek bi se zastidio samog sebe. Čovjek bi se zastidio da rekne bilo šta o islamu drugom. Ko što mi znamo pametovati i filozofirati i praviti se pametni, kada pijemo kafe, kada akšamlučimo, da rješavamo probleme umeta. Allah mi, svaki od nas da se zastidi. Kažem da ste vidjeli što sam ja vidio, svi bi se zastidili, ko što sam se ja zastidio. I čeo im pogledao svoju glavu. I rekao bi, ja nemam šta pričati, imam samo da radim. Jer sam dosta toga naučio. Draga braćo, mnogi stvari koje nam trebaju ovdje, Allah mi, čuli smo više puta. Ili da smo i ovdje zajednički spomenuli, ili da su nam došli ljudi sa strane, ljudi, učeni koji su nam o tome govorili. Kako čovjek treba biti musliman u svojoj porodici? Kako trebaš biti musliman kada izađeš? Govorili smo o adabima dersa, kada slušaš Kur'an i sunnet, kako trebaš i sjediti, i slušati, i razmišljati, i sve. Sve smo o tome govorili. Govorili smo kako čovjek treba da vodi računa o svom namazu. Kako da vodiš računa o sabah namazu, o jaci namazu. Kako kod tebe bil, ne bi bilo osobina munafika, nifaka. Kako treba ovo, kako trebaš obarat pogled. Sve smo o tome govorili, spominjali zajednički koliko puta. Sada je na nama šta, samo da to sprovedemo u praksu. Nije dovoljno da čovjek kaže, Boga mi, ja znam da je sabah. Vrijedno klanjati sabah u džematu, ono, navi sat, i ustani, zamisli da ideš na posao. Čovjek kada ide na posao, neće zakasni sekunde, jer. E tako svati. I sad ti jednom tako razumi. Tvoj odnos prema namazu i sad ti ćeš završiti za sva vremena. Nema, draga braćo, filozofiranja. Da čovjek kaže, sada, sada, sada. Čovjek koji kaže, tada, ili sada, ili ovo. Nema od toga ništa. I zato, draga braću, ponovo ponavljam, da čovjek u istinu, kada su pitanju neke stvari koje su nam možda potrebne, nema u stvari što da kaže. Jer je dosta toga rečeno. Nego sada ostaje samo da čovjek sam sebe podsjeća, da će sam sebe straši od Allaha dželle šanuhu da zna. Kao jedne prilike kada je Omer radijallahu ta'ala anhu izašao na minber, i ti ljudima da drži hudbu. I kaže, oni koji su bogobojasni, no je dovoljno da im čovjek kaže bojte sa Allah. Pa ja vama kažem samo bojte sa Allah. Rekao im bojte sa Allah i se što smo imali. Pa ste ljudi koji znaju. A ima kod njih takva luka bogobojasnost. Znači žele. Ima u njima hajra. Ima je dovoljno samo da im neko kaže bojte sa Allah. Da im posjeti na Allah subhanahu ta'ala. Ima je to dovoljno. Jer čovjek koji je pametan, koji je aqil, kojem Allah dželešanu dao razum, znači on razmišlja o svojim postupcima. I on sam sebe obračunava. Znači isto kada obavještajci, kada nekoga ispituju, svaki detalj on hoće da zna. Kad si ušao u auto, kako si sjeo, kako si izašao, kako si ovdje, kako si, šta si rekao, koju si riječio, tako obavještajci hoće. Kada, tako, kada ispituju, tako hoće da znaju. E tako isto čovjek sebe
treba da ispitiva. Tako isto čovjek šta? Sebe treba da ispitiva i svoja djela i koja je učinio i koja treba da učini i koja nije učinio, koja treba da učini, tako da. Tako čovjek koji je pametan, kojim je Allah dželle šanuhu dao pamet, tako razmišlja o sebi. I u svom odnosu prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, kome Allah dželle šanuhu nije dao pamet, on i samo ne treba ni da klanja. Znači, njemu je dovoljno, njemu je sve ravno do mora. On može prsluši da pjeva. Jer takvi čovjek, znači islam, nije mukellef, nije obvezni. Kome Allah dželle šanuhu nije dao akl. Jer imamo islamu nešto što se zove teklif. Znači, kada čovjek postaje obveznik, koji su uslovi obvezništva? Jedno ti da čovjek bude akl, da bude pametan, bude razuman, znači da mu mozak radi. Kada mozak ne radi, ti nisi obavezan. Ti nisi šta? Ti nisi obavezan. Isto tako punoljetstvo, međutim, mi smo hamda punoljetni. Međutim, kažemo, dragi na braću, čovjek koji je pametan, koji je akl, koji je punoljetan, on razmišlja o svojim postupcima. I on pita, kada mu nešto dođe, i on pita, i ako ne zna, on traži istinu. On traži istinu zato što njegovo razmišljanje njega dovede dotle da ne može da bude smiren, osim da sazna šta je propis Allahu subhanahu wa ta'ala vjere po pitanju toga. I zato, draga braću, neka da kažemo u jednu naše večeras reći jedno uživno. Da ponekad Allah dželešanu može dati baričite u nečemu što je kratko. Međutim, nešto može biti puno, a da u njemu nema baričite. Da Allah dželešanu da večeras baričite u ome što smo rekli. Možda je kraće nego inače, nego što je uobičajeno. Međutim, da razmislimo o ovome, još pogotovo ako da kažemo sada da je pred nama nova, ajmo reći, školska godina. Da je pred nama nova godina, kada su pitanje ovdje i dersovi, kada su pitanje predavanja, i kada su pitanje halke Kur'ana i tako da. Neka svak, ako vidi da ima potrebu, da dolazi na predavanje, neka dolazi. Ako vidi da mu je potrebno da nauči učiti Kur'an, neka dođe da nauči Kur'an. Ako vidi da mu nije potrebno, ne treba da dolazi. I neka ne misli da će ga iko moliti da dolazi, da nešto nauči. Draga braću, vrata su svakom otvorena. Znači, do sada, alhamdulillah, je bilo da te neko zove na hađ. Međutim, opet neki ljudi, da Allah dželle šanuhu sačuva, kad ga zoveš na neki hađ, sluha da se ga zovno dođi. Tri dana kod mene da miješaš malta, pravim kuću. Tako mu teško padne. Međutim, kažem, od sada neka ljudi razmišlja. Znači, ko misli da mu je potrebno. Naprimjer, sada kada je bio Ramazan, da ga braću, bilo jedno mjerilo da vidimo koliko znamo Kur'an, koliko učimo Kur'an. Sam gledal neko veći intervju sa Rešidom Hasanovićem. Stvarno zadnji Ramazan. Šta mislite šta kaže koliko puta završi hatmu toku Ramazana? Moj kolega Rešid Hasanović. 7-8 puta prouči Kur'an u toku Ramazana. Hajde, evo, ne treba niko od nas reći koliko je puta prouči, nismo u školu, nismo prouči. Ali se upitaj ko je li proučio, hajde kažemo 3 puta, završio hatmu, koliko nam se poučio, završilo Kur'an 3 puta. Da ne kažemo možda više od toga i tako da. Međutim, hajde prvo pitanje koliko smo puta proučili, drugo pitanje kako smo učili. Što neko uči Kur'an ispravno? Osnova je kada se uči Kur'an, da se prvo nauči Kur'an ispravno učiti. Nije uslov da naučiš, da budeš hafiz Kur'an. To nije uslov. To nije farz, to nije vađu. To je nešto što je lijepo, što je pohvalno. Što ima posebne odlike, da kažem u islamu. I sve što je došlo kada su pitanju hafizi i tako dalje, znači je došlo u smislu da je to nešto pohvalno, da se to određe, da na sudnjem danu, da ćeš učiti i penjati se džennetskim deređama. I zato ti to ostavlja jedan prostor da se trudiš. Da budeš hafiz, da naučiš čitav Kur'an i šta? I da onda ako god kada dođeš na ahiret, ako tako je Lešanu uvede u džennet, da učiš Kur'an i da će ti deređa biti, znači zadnja stanica će biti ko zadnjeg ajeta kojeg se proučio. Znači to je na primjer zbog čega čovjek uči Kur'an, uči na pamet, pa hoće da nauči Ahmed Juz, pa da nauči ovaj Juz, tako da. Međutim, ponovo kažem, to nije obaveza. Ali čovjek, ako hoće da se trudi, i trudi se iskreno, pa makar ne ostvari to, možda će doći na sudnji dan da ga Allah dželešanu proživi ko hafiza Kur'ana. Zbog čega? Zato što se je trudio, međutim nije bio mogućnosti na dunjalku da to ostvari. Da mu Allah dželešanu da na ahiretu da ga proživi
kao hafiza Kur'an. Međutim, osnova je šta da, draga braćo, čovjek ne uči Kur'an, kako bi ispravno učio Kur'an, kako bi sa njim ibadet činio svom gospodaru, subhanahu wa ta'ala. Kako bi se osamljivao po noći, u noćima, kako bi se osamljivao sa svojim gospodarom, subhanahu wa ta'ala, učeći Allahu dželle šanuhu riječi. Radi toga nam treba Kur'an. Ne može čovjek zamisliti ibadet, ili da kažem slasu ibadetu, sladak ibadet, ako na primjer otvori mushaf, pa on se buni, je li to ra, je li to za, je li to dal, je li to, tako dalje. Može neko imati mahanu, pa na primjer da ne može ovo izgovoriti, međutim, treba znat to, taj harf, moraš znat tečno učit, tako dalje. Znači, ne moraš otvoriti, hoćeš da imaš ibadet kao što imao salafu sali, i onda provaljivaš se, da kaže, provaljivaš se sam sa sobom. Ne znaš koji je ovo harf, ne znaš koji je ovo harf i tako dalje. Znači, draga braćo, radi toga ti, radi toga nam, treba učenje Kur'ana. A ne učenje Kur'ana da dođeš u halku, da naučiš tu i tu suru, da drugi kažu, vidi maš lako ako nauču. Nije to. Znači, sva poenta učenja Kur'ana jeste da ga znaš ibadeta radi. Da ga znaš ibadeta radi. Znači, pogledajte ibadet salafa. Koliko učenjaka salafa kaže, samo jedan ajet sam učio čitavu noć. Poslanik alejhi selam učio jedan ajet čitavu noć. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Ako ih kazniš, oni su tvoji robovi. Wa in taghfir lahum fa innaka azizun hakim. Ako im oprostiš, pa ti. Znači, poslanik alejhi selam čitavu noć proveo sa tim ljudima. Da kaže Omer radijallahu ta'ala anhu je proveo čitavu noć sa drugim ajetom. Ovaj sa ovim ajetom. Tako se prinosi predaje i predaje od ashaba da su po čitavu noć proveli učeći samo jedan kur'anski ajet. Samo jedan kur'anski ajet. I zato se kaže da je pohvalno, ko što kaže Ibn Qayyim rahimahullah, da je pohvalno i mustahab, da čovjek kada naiđe do nekog ajeta koji je vezan za njega, vezan za njegov hal, vezan za njegovo stanje, da ga ponavlja pa stotinama puta ili po čitavu noć. Primjer čovjek, ako na primjer, Allah dželle šanuhu sačuva radi neki haram, teško da ga sokavi, da kad ponavlja jedan ajet koji govori o Jahannamu toliko i toliko puta, da kad ga ponavlja čitavu noć, pa će vidjeti kakav će sutra osvanuti nakon ponavljanja tog kuranskog ajeta. Međutim, normalno to je ponavljanje, nije ponavljanje ko ste žene učije na tespi sto puta bi smilu da zažele neku ženju da, je, da joj se ostvari žene. Nije to tako ponavljanje, bismilu. Hiljadama puta žena učije na tespi pa pišu sve to, ne bi neku ženju. Nije to tako sunnet Allahu poslanika alejhi selam. Znači nije to ni tako ponavljanje, ovo je ponavljanje sa razumijevanjem. I zato imamo tefsir. Zato ko misli da ima potrebe za tefsirom, budu neka dođe da nauči. Ko misli da nema potrebe, široka su mu polja. Znači, draga braćo, sa ovim želimo samo da kažem. Vezano za ono što smo u početku rekli, da se nadamo da će ako da halke Kur'ana biti pune ili da kažemo punije. Da ćemo razumjeti radi čega nam treba Kur'an. Da Kur'an treba nama. Da naučimo naše porodice. Da naučimo našu djecu. Možda ti naučiš svoje dijete harfovima, naučiš i sufari. Allah dželle šanuhu da dne sutra to dijete bude nauči čita Kur'an na pamet, nauči deski rajet, a nauči ovo. Sve se vraćaju i se vapi, kome? Oni me pred kim si prvo učio. Znači, ko te je naučio, da kažemo, prvim harfovima, ili prvim slovima. Znači, pogledajte, čovjek se nekad možda ne nada, ali čovjek treba da razmišlja kako da može da stekne, odnosno da zaradi neđe svaka. I zato ljudi koji uče, da kažemo, jedan od nijeta koji spominju učenjaci, kada učiš druge, jeste da ga naučiš sa nijetom, da šta? Znači da budeš iskren u tome, da ga učiš samo Allaha radi, jer sutra sve to dijete što nauči, ako Allah Đelešanu ga poživi, da da bude veliki alim, znači sve ćeš ti imati sevapa od toga što je učio. Sve ćeš ti imati sevapa od toga što je on, šta? Učio. Zato se prenosi od jednog od selefa, da je viđen u snu. Tako mi snova se prenosi od više njih. I da je bio upitan, bima gafara Allahu lak. Radi čega ti Allah Đelešanu uprostio? Radi čega zaslužio Allah uprostio? Pa kaže, radi mog podučavanja djece Fatih. Zato što sam djecu učio suru Fatihu. Prenosi se od jednog od sada. Zato što je djecu učio suru Fatihu.
neki pogled da razmišlja. Nekada čovjek to omalovaži. Ajde, barak, gdje će ja učiti sad neko djete? Sufre. Gdje će ja neko djete učiti? Fatihi. Međutim, sve to što mu posle toga bude ponavljeno. Ili od Fatihi, ili od harfova i marsova. I zato prije svega ovdje se ogleda to, da svaki od nas, ako Bog da bude u stanju, jel da uči njega kada je upitan njegova žena, da nauči, da uči Kur'an, kada je upitan njegovo dijete, kada je upitan, da kažemo možda neka odrbi da bude stanje, u stanju da i nauči ispravno, da ga bude, u stanju da nauči, da ispravno uči. I zato, draga braću, kažemo da smo mi u potrebi tim halkama. I da te halke nama lično trebaju, ma da ne trebaju nikome. Zato kažem, nadamo se da ćemo iz svega ovoga uzeti pouku, da ćemo uzeti poruku, tako da ćemo ako voda razumjeti ove stvari, da će ovaj ako voda Ramazan, da će ova ako voda predavanje ostaviti utjecaj na nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nam oprosti od puno ovih hada. Astaghfirullah. إني أنا سلفي على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح.